Povodom obeležavanja Dana grada Zrenjanina, turistička organizacija grada Zrenjanina u saradnji sa Udruženjem lovaca grada Zrenjanina organizovala je na gradskom strelištu takmičenje u gađanju glinenih golubova. Direktor turističke organizacije Zoran Ljubotina je rekao da ovakva takmičenja privlače goste iz cele zemlje i da je razvoj lovnog turizma nešto na čemu će se intenzivnije raditi. Više o samom takmičenju nam je rekao Stevica Suvak, član lovačkog udruženja grada Zrenjanina. Drvoslav Duh. Dugi niz godina nije bilo u funkciji ovo strelište, ipak smo mogli da osposobimo i da ga damo u funkciji da to bude kao što je nekad bilo. A i po prvi put je ova manifestacija u obeležavanju Dana grada napravljena za pucanje glinenih golubova, za sve naše strelce i lovce koji su članovi svih društava i kod nas, i lokalnoj, i sa strane, tako da imamo najavu da će doći oko 12 sati ljudi iz Crne Gore koji pucaju već za reprezentaciju Srbije, tako da očekujemo oko 50 takmičara koji će se takmičiti u disciplini trap, glini golubovi, gde će se pucati 15 golubova. Neće biti play-offa, ko bude najbolji, najviše pogodaka imao, taj će biti pobednik, i tako je pojedinačno, tako i ekipe. 50 iskusnih lovaca su se takmičili u disciplini trap, glineni golubovi, a čak ni vetar koji je duvao nije uspeo da uzdrma sigurnu ruku iskusnih strelaca, tako da su se pogoci ređali jedan za drugim. Dobra atmosfera je odisala čitavim takmičenjem, a domaćini su nakon takmičenja priredili prigodan program kada su dodeljena i priznanja za postignute rezultate.